Anel Nurković, urednik emisije Euroimpuls na BHT1, dobitnik je nagrade za najbolju novinarsku priču o procesu pristupanja Bosne i Hercegovine u EU za 2021. godinu, koji je povodom obilježavanja 9. maja, Dana Evrope, organizovala Direkcija za evropske integracije i to u saradnji sa Društvom novinara Bosne i Hercegovine i uz podršku Švedske. Nagradu je dobila i Svjetlana Šurlan, zamjenica glavnog i odgovornog urednika portala kapital.ba. Anele, čestitke od cijele ekipe emisije BHT1 uživo. Najbolji, znači, u toj svojoj konkurenciji, najviše bodova komisija dala za ocjenjivanje u kategoriji najbolji TV video ili radijski novinarski prilog. Snježana, hvala tebi, hvala kolegama sa BHT uživo na čestitkama i hvala na prilici da ovo promovišemo na jedan način i u našoj emisiji. Tako je nagrada za najbolji prilog o pristupanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Zaista sam sretan i zadovoljan što je upravo moja priča, a priča se odnosi na IPA 3, odnosno instrument predpristupne pomoći 3 Evropske unije. Prilog je bio o tom instrumentu, odnosno o svim novim izazovima koje nosi taj instrument predpristupne pomoći, gdje je tu Bosna i Hercegovina. Tako da sve to još u fazi finalizacije i sama IPA 3, koja je teška negdje oko 14,5 milijardi eura. I mi smo upravo tu tražili odgovor gdje je tu Bosna i Hercegovina. Jer, gdje je tu Bosna i Hercegovina? Pa nažalost, kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, ono što je promijenjeno u IPA 3, to jeste da se finansiraju projekti, da se finansiraju uglavnom samo konkretni projekti. Neće biti kao što je bilo do sada, da svaka država dobije određeni dio sredstava za projekte, određeni dio sredstava unaprijed. Određeni već isključivo idu projekti. I mi smo do 15. marta, ako se ne varam, Evropskoj uniji poslali 9 projekata čija je vrijednost 146 miliona konvertibilnih maraka. I imamo situaciju sad koliko god da su ti projekti dobri, da su dobro urađeni, da su dobro pripremljeni. A kakvi su projekti? O kakvim projektima je reč? Pa to su infrastrukturni projekti, to su projekti koji se odnose na određene stvari koje se moraju uraditi prilikom pristupanja Evropske unije. Međutim, ono što hoću da kažem jeste koliko god da su oni dobri, čak i ako Evropska unija odobri finansiranje tih projekata, vrlo je upitno šta će biti s njima, jer Bosna i Hercegovina, nažalost, za razliku od zemalja regije, nema uređeni sistem koji bi ovu oblast tretirao i koji bi nadgledao taj čitav proces realizacije tih projekata. Tako da smo mi u jednoj paradoksalnoj situaciji da, iako Evropska unija odobri projekte, pitanje je kako će to sve izgledati u praksi i kako će se to sve provoditi u praksi. Jer vrijednost tih projekata je, malo prije sam rekao, oko 146 miliona eura i zaista velika su sredstva u pitanju, samo se nadamo evo da će naši političari, odnosno da će ljudi u Bosni i Hercegovini i političke elite shvatiti da je jedini način da se određene stvari pokrenu, da se određene stvari urade, jeste politički dogovor i direktno korištenje ovih svih sredstava iz Evropske unije. A projekti su upravo ono, Anele, što je vidno i što interesuje i zanima Evropsku uniju. Evo, to je vidno i kada krenemo u zemlje Evropske unije, pa evo, ne moramo ići ka Hrvatskoj, možemo ići ka Mađarskoj, da vidimo, evo, kad govorimo samo o putnoj infrastrukturi. Pa suština čitave priče jeste da Evropska unija daje sredstva, međutim, Evropska unija i nadgleda implementaciju tih projekata i nadgleda gdje njihova sredstva idu. Nevjerovatno zvuči činjenica da sve ovo što se do sada provelo u Bosni i Hercegovini, uradilo u Bosni i Hercegovini, da je to direktno nadgledala Evropska komisija. Da mi nemamo, kao što sam malo prije rekao, uređen taj sistem da se tačno prati gdje ide svaka konvertibilna marka od određenih projekata koji se dobijaju. To za nas radi delegacija Evropske unije, odnosno Evropska komisija. I zaista malo i neozbiljno pričati u nekim bitnim stvarima, većim projektima, da budemo konkurentni u jednoj Srbiji ili Crnoj Gori ili Sjevernoj Makedoniji, ukoliko ne postoji taj sistem, odnosno ukoliko ne postoji način implementacije, praćenja, znači da se zna svaki korak. Kontrola. Tako je. Mi imamo evo situaciju, Bosna i Hercegovina nema razvijen IPARD strukturu. IPARD struktura je pomoć poljoprivredi. Srbija, Crna Gora i druge zemlje, 80 do 85% sredstava za poljoprivredu dobijaju iz IPARD strukture.
I sad možete zamisliti šta znači poljoprivrednicima kad znaju na godišnjem nivou poljoprivrednicima u tim zemljama da imaju obezbijeđeni 80-85% sredstava za poljoprivredu. Država tu znači 20-15% mora obezbijediti. Evo imamo situaciju u Bosni i Hercegovini zbog toga što se ovo nedovoljno ne koristi, što nemamo sistema da u stvari sve to na teretu države, sve to na teretu budžeta. A šta bi se moglo uraditi da imamo jednu tako razvijenu strukturu, jedan tako razvijen sistem da budemo konkurentni, evo i domaća proizvodnja, da bude konkurentna. Imamo situaciju sada da se traži zaštita domaće proizvodnje, da ne možemo jednostavno da budemo konkurentni. E, upravo ne možemo da budemo konkurentni zbog ovih stvari. Koliko si optimista kada govorimo o tom putu ka Evropskoj uniji? Baviš se tim temama, radiš svaki dan, evo naravno i kao novinari slušamo i određena politička zbivanja koja i tekako utiču na taj naš evropski put. Koliko si ti Činjenica je da Bosna i Hercegovina nema alternativu kada je u pitanju. O NATO integracijama se može raspravljati. NATO integracije jesu predmet nekih političkih rasprava u Bosni i Hercegovini, međutim Evropska unija nije. 70%, više od 70% građana Bosne i Hercegovine kaže da jeste za Evropsku uniju. Optimizma ima, međutim, u ovakvoj konstelaciji snaga, u ovakvom društvu gdje neki dnevno politički interes guše sve moguće ideje kada je u pitanju sama Evropska unija, zaista je teško. I Evropska unija traži, Evropska unija kaže uradite, uradite nešto i mi ćemo, ako uradite, ne znam, jedan projekat, mi ćemo na to nadograditi još jedan i tako dalje. Znači, ta neka uzročno-posljedična veza odnosa u Bosni i Hercegovini se preljeva i na Evropsku uniju. I zaista mislim da bi naša zemlja trebala da iskoristi moment, trebala bi da iskoristi situaciju unutar same Evropske unije, jer politika proširenja kakva je bila prije 10 godina i politika proširenja kakva je sad su bitno razlikuju. Nekad je postojalo to jasno. Evropska unija i danas kaže deklarativno da, Zapadni Balkan treba da bude dio Unije. Mi ćemo podržati Zapadni Balkan u Uniji. Međutim, nekako mi se čini da u Evropi, u samim državama Evropske unije, da postoji taj neki otklon prema samoj politici proširenja. Evo, ne znam, možemo se sjetiti, nekad nam je bilo, nekad nikakve veze nije imalo kakvi će izbori biti, ne znam, u Holandiji, u Francuskoj, ko će pobijeti na tim izborima, da se to nije u mnogome odražavalo na proces proširenja. A sada se nekako osluškuje koja će snaga da pobjedi u Holandiji, evo koja će snaga da pobjedi u Francuskoj, da bi taj čitav proces proširenja došao pod neki znak pitanja ili da bi se on dodatno odgodio, a što smo imali u slučaju Sjeverne Makedonije i Albanije. Anele, nagrada je tu, je li to neka dodatna motivacija, evo za kraj, da još kažemo dodatna motivacija za neke nove radove, pa svakako, istraživački? Svako priznanje je dodatna motivacija da se još jače, bolje, da se više posvećujemo određenim temama, a pogotovo kao što je tema evropske integracija, jer sam ja tu nekako na domaćem terenu, što bi se reklo, i svakako i dalje ćemo pratiti, i dalje ćemo izjašnjavati, i dalje ćemo ukazivati na sve one dobre stvari kroz primjere ljudi, kroz konkretne stvari ćemo ukazivati na sve ono što je dobro i što nosi proces evropske integracije. Još jednom čestitka, hvala. I hvala što si bio naš gost u emisiji BHT1. Uživo bio ovo Anel Nurković.